Učenici 8. razreda osnovne škole Vuk Karadžić, Vojin Savić, Arsenije Arsić, Luka Stošić i Andreja Stojanović, predvođeni profesorima Draganom Trajković i Branimirom Stošićem, postali su prvaci države u basketu 3-3, ostvarivši 3 pobjede u grupnoj fazi takmičenja i to protiv ekipa iz Lapljeg sela, Kragujevca i Boljevca. U polufinalu su savladali školu iz Novog Sada, a u finalu ponovo je pobjeđena ekipa iz Kragujevca. Treba istaći da su najbolju igru košarkaši osnovne škole Vuk Karadžić pokazali upravo u polufinalu i finalu i zasluženo osvojili prvo mesto na republičkom takmičenju u basketu 3-3. Kako sam počeo da treniram, sve više i više se stvarala ta ljubav za košarkom i eto. Najviše ta radost posle pobjede, kada smo podigli trofej, to slikanje, sve mi je to neku, kako to da kažem, pa sve mi je to bilo nekako lepo, nekako bio sam srećan. Od malena igramo košarku svi mi. I sada smo uspjeli da ostvarimo neki uspjeh posle dosta godina. Bitna je timska igra najviše od svega, pored toga naravno i znanje u košarci i tehnika. Najsrećniji sam bio kada smo pobedili ekipu Novog Sada, jer smo, oni su bili možda među najjačim ekipama, posle ekipe iz Smedereva. 6 godina već treniramo. Učenici su se za takmičenje pripremali sa svojim profesorima fizičkog vaspitanja Draganom Trajković i Branimirom Stošićem Kacetom. Oni su ponosni na rezultate koji su ostvarili njihovi učenici. Sportisti, ali istovremeno i odlični učenici, dobri učenici, prema tome, kao da su predodređeni za uspeh. Da bi oni došli do toga, morali su da budu prvi na gradskom takmičenju u basketu 3-3, na okružnom takmičenju u basketu i na međuokružnom takmičenju u basketu, pa onda i na prvenstvu Republike. Do tada, do prvenstva Republike, do finala odigrali su 13 utakmica i sve bez poraza. Jedino smo na republičkom prvenstvu jednu utakmicu igrali na ono na, što se kaže, na produžetke. Poznajemo se vrlo dobro, već smo na nivou prijatelja, odnos je prijateljski više nego učenik-nastavnik, naročito svih ovih proteklih nedelja dok smo zajedno prolazili sva takmičenja, sve nivoje takmičenja, dok smo postizali rezultate, to jest oni pre svega. Sjajna deca, pozitivni ljudi, oni su na terenu sa osmehom, igraju jednu izuzetno fair play igru kad su na terenu, oni su u stanju da protivničkog igrača potapšu po ramenu, prosto oni su krenuli da osvoje pehar. Nastavnik i ja kao mentori smo im punu podršku dali sve ovo vreme, usmeravali ih pravilno na tok igre. Prvenstvo je održano u Kragujevcu u organizaciji Vlade Republike Srbije, Ministarstva omladine i sporta, Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja i Saveza za školski sport Srbije. I ostala takmičenja realizuju se po kalendaru Saveza za školski sport, a Vranje može da se pohvali talentovanom decom u domenu školskog sporta.